u okviru tradicionalne organizacije Dana patriotizma, sjećanja na početak genocida 92. i 95. nad Bošnjacima. Mi smo danas u muzeju sjećanja na zločin genocida i zločin protiv čovječnosti, sa željom da svi učesnici, a i mediji, budu upoznati kroz ove eksponate sa razmjerama genocida i zločina koji je počinjen u periodu 92. i 95. ako je osmišljen i objelodanjen 9. januara 1992. godine u okviru takozvane Skupštine srpskog naroda, na kome je tada i proklamovana Srpska Bosna i Hercegovina. Naravno, daćemo jedan politički osvrt na situaciju u kojoj se sve to dešavalo i logiku koja danas ima neodoljivu sličnost sa logikom djelovanja Vučića, Dodika, a to je da se tada proklamovala navodna ugroženost Srba i srpskog stanovništva, koja je u svojim rukama imala oružje 4. armije po veličini u svijetu. Ovo vrijeme pokazalo da su naše komšije, da oni imaju i dalje genocidne namjere, kao što su imali to nazad par stotina godina, nazad 100 godina, nazad 50 godina, naravno u zadnjem ratu. Znači, oni će to sigurno nastojati. Ako mi budemo, ako izradimo patriotsku svijest, garantovno rata neće biti, niko nas neće dirati i mi hoćemo da budemo garant svoje slobode, svog mira, svog napretka, svoje stabilnosti, i mi moramo zaštiti sve građane i biti korektni prema svima.